Dobar vam večer. Vrijeme je za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. U najavi sadržaja emisije izdvajamo. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić u Tuzli s premijerom Tuzlanskog kantona i gradonačelnikom Tuzle razgovarao o migrantskoj krizi. PDV ostaje glavni generator prihoda od indirektnih poreza u Bosni i Hercegovini. Gradačac ima više od 9000 zaposlenih i među najvećim je izvoznicima u federaciji. Prošla godina najuspješnija kada je u pitanju deminiranje na području Tuzlanskog kantona. Deminirano oko 4 miliona kvadratnih metara. Potpisan ugovor je o izradi tehničke dokumentacije za rekonstrukciju starog grada u Gradačcu, odnosno kompleksa Kule Zmaja od Bosne. U Tuzli akcija potpisivanja donorskih kartica, ukazano na značaj doniranja organa. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Za samo 2 mjeseca i 7 dana u Bosnu i Hercegovinu je ušlo 3560 evidentiranih migranata. Dnevno u našu zemlju uđe prosječno 100 migranata, od čega ih 80% završi u Tuzli. Trenutno u Tuzli, što u urbanom dijelu šatorskog naselja, što u pokretu, što u privatnom smještaju, ima između 700 i 800 migranata. Unazad 3 sedmice evidentan je povećan priliv migranata, što situaciju dovodi do nivoa krize. O rješavanju ovog problema razgovaralo se danas u Tuzli na sastanku kantonalnog premijera Denijala Tulumovića sa državnim ministrom za sigurnost Fahrudinom Radončićem. Kantonalna vlast je isključiva. U Tuzlanskom kantonu neće biti formiranje migrantskih centara. Premijer Tuzlanskog kantona upoznao je ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine o trenutnoj situaciji s kojom se suočava Tuzlanski kanton kada je riječ o migrantima. Kako je istaknuto, sve institucije vlasti moraju zajednički raditi na što bržem rješavanju problema migrantske krize. U ovoj delegaciji ispred vlade Tuzlanskog kantona je bio ministar prostornog uređenja i okolice i ministar MUP-a, koji su također prezentirali svoje navode i nalaze u svezi sa migrantskom krizom. Zahvalio bih se još jednom, znači ministru sigurnosti, koji je uz sve svoje obaveze našao i smogao vrijeme koje je odvojio da evo i u Tuzlanskom kantonu pokušamo da riješimo probleme koji u posljednje vrijeme su sve veći i veći i da ne dođe do eskalacije. Ilegalni migranti u Bosni i Hercegovini trebaju biti smješteni kako je to u Turskoj ili drugim zemljama, a to su takozvani šatorski privremeni objekti, naglasio je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Očekujem da ćemo naći zajednički rješenje da se situacija u Tuzli poboljša, a što se tiče obećanja da će se na ovom kantonu graditi čvrsti i novi objekti, mislim da tu niko ne treba da hita i da sve što radi treba da radi uz punu saglasnost kantonalnih i lokalnih vlasti. Nakon sastanka s premijerom Tuzlanskog kantona, ministar Radončić je posjetio regionalni ured SIPE. Državni ministar za sigurnost Fahrudin Radončić susreo se danas i sa gradonačelnikom Tuzle Jasminom Imamovićem. I gradske vlasti su u zaštiti građana jasne, neće dozvoliti formiranje migrantskih centara na području Tuzle, ali pozivaju sve nivoje vlasti u Bosni i Hercegovini da izdvoje novac za jačanje granica kako bi se spriječio ulazak migranata. Rečeno je da Bosna i Hercegovina neće biti plato za migrante. Premijer Tuzlanskog kantona upoznao je ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine o trenutnoj situaciji s kojom se suočava Tuzlanski kanton kada je riječ o migrantima. Neće biti gradnje migracionog centra u Tuzli. Problem ilegalnih migranata na području grada trebao bi uskoro biti riješen, poručeno je nakon sastanka. Očekujem da će rezultat današnje posjete biti, da ćemo u relativno kratkom vremenu, nemojte nas držati za riječ da li je to 10 ili 15 dana, problem ilegalnih migranata koji oni svojim prisustvom i ponašanjem prave u Tuzli biti riješen. O tome dalje ne bih mogao da govorim iz operativnih razloga. Ja se zahvaljujem ministru sigurnosti gospodinu Fahrudinu Radončiću što je došao u Tuzlu da pomogne da rješava migrantsku krizu i to je prvi puta da imamo iz vlade Bosne i Hercegovine resornog ministra i to nam je došao u Tuzlu u vrijeme kad nam je to najpotrebnije.
Prema riječima ministra sigurnosti, naša zemlja neće biti plato za migrante. Ministar Radončić kaže da nije važnija sigurnost ilegalnog ekonomskog migranta od naših građana. Mi ne možemo praviti centre od bivših kasarni ili tvrdih objekata, ili koliko god da ih mi napravimo. Od nas će neko iz Evropske unije tražiti dajte smjestite još migranata. Evropska unija mora da bude solidarna sa Bosnom i Hercegovinom i da nas u krizi sa Turskom jednako brani kao i svoje zemlje. A ne da imamo situaciju da migrant uđe u Grčku, izađe iz Grčke, pređe dvije granice Evropske unije i pre trećom u Hrvatskoj zarobi naš unsko-sanski kanton ili tuzlanski ili sarajevski kanton. U slučaju većeg priliva migranata u Bosnu i Hercegovinu, kao jedan od odgovora, ministar za sigurnost Bosne i Hercegovine vidi u angažmanu oružanih snaga naše zemlje. Početkom naredne sedmice ministar sigurnosti će boraviti u Beogradu, a tema razgovora bit će i zatvaranje granica. Ako Srbija zatvori jako svoje granice, ja očekujem da hoće, time će i pritisak na bosansko-hercegovačku granicu sa istočne strane biti slabiji. Radi se o problemu gdje je država spavala 3 ili 4 godine i radi se o problemu koji će trajati između nekoliko godina i nekoliko decenija. Mi za 2 mjeseca, mislim na sebe i Ministarstvo sigurnosti, ne možemo preko noć riješiti, nemamo čarobni štapić, ali ono što sigurno možete računati da entuzijazam i energičnost nisu ono što će mi nedostati. U posljednje 2 godine u Bosnu i Hercegovinu je došlo oko 56.300 ilegalnih migranata koji su registrovani, a u posljednja 2 mjeseca i 7 dana njih 3.560. Trenutno, znači, je negdje prosjek ulaska oko 100 migranata, od toga, nažalost, pitate za Tuzlu, u Tuzlu uđe 80% tih migranata na registraciju. Evo danas imamo pred trenerskim centrom 45 migranata, a trenutno u Tuzli, znači, po nevladnom sektoru i po onome što imaju i inspektor službe posle strancima, što u ovom urbanom dijelu grada, u šatorskom naselju, što u pokretu, što u privatnom smještaju ima negdje između 700 i 800 ilegalnih migranata. Kaže da je zabluda da je riječ o izbjeglim i raseljenim migrantima iz ratnih područja. Sveukupno imamo između 10 i 12% takvih lica i sveukupno imamo između 10-15%, znači, porodica i djece. U rješavanje migrantske krize potrebno je angažovanje svih nivoa vlasti. Tuzla je već spremna dati punu podršku. Ministar sam obavijestio o tome da je gradsko vijeće na moj prijedlog utvrdilo zaključak da se odvoji 0,2% budžeta, a što ćemo realizirati u rebalansu, da se pomogne državi našoj, da naša država ima graničnu službu. I to predlažem da uradi federalni budžet i svi kantonalni budžeti. Naredne sedmice, pored sastanka u Beogradu, ministar za sigurnost naše zemlje sastaće se i sa zvaničnicima Crne Gore i Brisela. Brčko distrikt Bosne i Hercegovine sutra obilježava 20. godišnjicu od uspostave ove administrativne jedinice unutar Bosne i Hercegovine, pa je odlukom Skupštine ovaj dan praznik. Ovaj grad nastavlja da se razvija kao stabilna multietnička zajednica, što predstavlja temeljnu vrijednost Brčko distrikta, konstituisanost na osnovama konačne arbitražne odluke koja je potom ugrađena i u Ustav Bosne i Hercegovine. U povodu dana Brčko distrikta čestitku građanima su uputili predsjednik i potpredsjednik Skupštine Brčko distrikta Esed Kadrić i Ivo Filipović. Poručuju da ovaj jubilej slave u stabilnoj lokalnoj zajednici koja danas ima jake institucije, vlastiti zakonodavni okvir i visok stepen multietničke i svake druge tolerancije. I ove godine nastavljeno je povećano prikupljanje prihoda od indirektnih poreza. U prva 2 mjeseca ove godine veći su za 35 miliona maraka u odnosu na isti period prošle godine. Povrat privredi od PDV-a za ova 2 mjeseca je 214 miliona. Pod indirektne poreze, podsjećamo, spada PDV, akcize, carina i putarina, a prihode od indirektnih poreza prikupljenih u prva 2 mjeseca 2020. godine iznosi 1.230 miliona konvertibilnih maraka. Veći su za 35 miliona u odnosu na one koje je Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine prikupila u prva 2 mjeseca prošle godine. S tim u vezi, uprava je u prva 2 mjeseca privredi vratila 214 miliona konvertibilnih maraka povrata PDV-a.
i ove godine je to bilo za 14 miliona maraka manje u odnosu na period prva dva mjeseca prošle 2019. godine. U tom smislu, dakle, neto prikupljeni prihodi, dakle, kada se odbiju povrati, to su prihodi koji su otišli u raspodjelu našim korisnicima, to su institucije Bosne i Hercegovine, Federacija BiH, Republika Srpska i Brčko distrikt. U dva mjeseca 2020. godine iznosili su 1 milijardu i 16 miliona maraka i praktično, znači, rasporedili smo ove godine 49 miliona maraka više sa jedinstvenom računom našim korisnicima u odnosu na prva dva mjeseca prošle 2019. godine. Državne institucije su dobile ukupno 119 miliona konvertibilnih maraka. Federacija Bosne i Hercegovine je dobila 566 miliona, Republika Srpska 288 miliona, te Brčko distrikt 30 miliona konvertibilnih maraka. Što je, dakle, vrlo bitno jeste da smo, evo, za 2020. godine prikupili više i to je pozitivan niz koji se nastavlja kad je u pitanju prikupljanje prihoda od direktnih poreza, kao što je to bio slučaj, evo, svih ovih prethodnih godina. Najveći dio prikupljenih prihoda od indirektnih poreza otpada na porez na dodanu vrijednost. Oko 70% se odnosi na PDV, a nakon toga po veličini drugi u nizu je prihod od akciza, zatim putarina i carina, navode iz Uprave za indirektno oporezivanje. Da je pomoć lokalnog i državnog nivoa u ostvarivanju ciljeva dobrodošla, ali ne i neophodna, govori nam primjer iz Gradačca. Tamošnji privrednici ne čekaju donacije i poticaje, već osluškuju potrebe tržišta, pretežno inozemno, gdje plasiraju svoje proizvode. Da gradačačka privreda doživljava svojevrsnu ekspanziju, svodeći sve veći broj novih fabrika, širenje kapaciteta postojećih, rast izvoza, ta ekspanzija prehrambene, tekstilne, metaloprerađivačke i automobilske industrije. Uska saradnja općinske administracije i privrednika otvorila je vrata i novim investicijama. Posljednjih 5 godina broj zaposlenih je povećan za više od 25%. Gradačac je jedno od rijetkih područja u Bosni i Hercegovini koje bilježi veći izvoz od uvoza. Tome su doprinijela ulaganja u infrastrukturnu opremljenost industrijskih zona. Privrednici imaju ugovore na višegodišnjem nivou sa garantovanim količinama, otkupnim cijenama i nemaju probleme sa naplatom. Zahvaljujući dobrom poslovnom okruženju, kvalitetu, ali i povoljnom geografskom položaju, dosta su zastupljeni na evropskom tržištu. Značajnu ulogu imalo je i Gradačačko udruženje privrednika. Obzirom da Gradačac ima više velikih kompanija koje zahtijevaju specifična ulaganja u infrastrukturu, specifično prilagođavanje ambijenta za njihovo poslovanje, nama je trebalo jedno ozbiljno udruženje privrednika, moćno, koje će moći da parira, odnosno moći da bude pregovarač sa institucijom, elektroprivredom, prije svega svim institucijama u državi. Predstavnici udruženja privrednika Gradačac kažu da rade planski i služe se inovacijama. Ozbiljni privrednici se ne oslanjaju na povlastice. Kažu da su sretni ako nemaju prepreke. Nastoje sami poboljšavati poslovni ambijent. Mi smo se opredijelili i hajmo reći idemo mnogo brže nego što infrastruktura Bosne i politički i organizacijono može nas pratiti. Naravno, mi pratimo svjetsko ili evropsko tržište i te potrebe i ne možemo se osloniti na neke, da tako kažem, stimulacije zajednice. Naravno, stimulacija zajednice nije izostala, jer je federalna vlada dosta dala sredstava, pa i kantonalna vlada za uređenje rijeke, za uređenje asfaltnih pristupnih puteva i tako dalje, kanalizacija, sve to stoji. Ali u odnosu na ukupne velike investicije, to je više ohrabrenje nego što je sve stvarne pare. Privrednici su zadovoljni i najmanjom podrškom jer ih to motiviše. Tako su u saradnji sa elektroprivredom pravili trafostance koje mogu opsluživati i veće fabrike. Industrijske zone u Gradačcu se šire, otvaraju se nove fabrike i broj radnika raste. U nastavku dnevnika. Prošla godina najuspješnija kada je u pitanju deminiranje na području Tuzlanskog kantona, deminirano oko 4 miliona kvadratnih metara. Potpisani ugovor je o izradi tehničke dokumentacije za rekonstrukciju starog grada u Gradačcu, odnosno kompleksa Kule Zmaja od Bosne. U Tuzli akcija potpisivanje donorskih kartica, ukazano na značaj doniranja organa. Sutra pretežno oblačno vrijeme.
Oko 4 miliona kvadratnih metara površine Tuzlanskog kantona deminirano je u 2019. godini. Ovo dokazuje da je prošla godina po pitanju deminiranja u Tuzlanskom kantonu bila najuspješnija. I dalje je pod minama oko 78 miliona kvadratnih metara. Ako budu realizovani zacrtani planovi, Gračanica će ove godine biti potpuno očišćena od mina. Prema informaciji kantonalne uprave civilne zaštite, ostvarenim rezultatima deminiranja i uništavanja neeksplodiranih ubojitih sredstava na području Tuzlanskog kantona, demineri su obavili najbolji posao do sada. Najviše deminiranih površina bilo je u Gradašcu, Lukavcu i Kalesiji. Prioritet pri deminiranju imali su površine u kojima su ostvareni uslovi za povratak izbjeglog i raseljenog stanovništva, infrastrukturni objekti i poljoprivredne površine. Moram napomenuti da je u 2019. bila najuspješnija godina u procesu deminiranja i u 2019. godini je deminirano oko 4 miliona kvadratnih metara površine Tuzlanskog kantona. U Tuzlanskom kantonu prošle godine nije bilo minskih incidenata, kao ni stradalih i poginulih u minskim nesrećama. Na području Tuzlanskog kantona još uvijek je oko 78 miliona metara kvadratnih minsko sumnjivih površina. Proces deminiranja na Tuzlanskom kantonu i u federaciji uglavnom odvija zahvaljujući donatorima i njihovim sredstvima. Jako malo općina i gradova izdvaja za deminiranje. Prednjače, evo, općina, grad Gračanica, grad Lukavac i tamo deminiranje napreduje i očekujemo u ovoj godini možda da bude i grad Gračanica područje bez mina, znači potpuno sigurno. Na posljednjem sastanku direktora kantonalnih uprava civilne zaštite i federalne uprave civilne zaštite predložen je i plan deminiranja za 2020. godinu. Imamo plan za ovu godinu koji smo ponudili federalnoj upravi, mi smo i koordinatori u postupku deminiranja i planiranja deminiranja za Tuzlanski kanton. Ponudili smo listu prioriteta federalnoj upravi civilne zaštite i evo s ove liste prioriteta odabrani su neki projekti koji ćemo ove godine pokušati završiti, a svi ovi koji nisu prošli, oni su na čekanju. Projekti koji su na čekanju uglavnom zavise od lobiranja kod stranih ambasada i donatora, navode iz civilne zaštite Tuzlanskog kantona. S obzirom da je za napredak društva bitna sigurnost područja, deminiranje bi trebalo biti glavni prioritet poručenoj iz civilne zaštite Tuzlanskog kantona. U Gradačcu su potpisani ugovori za izradu tehničke dokumentacije za kompleks kule Zmaja od Bosne. Time je napravljen prvi korak ka rekonstrukciji jednog od najznačajnijih kulturno-historijskih spomenika u Bosni i Hercegovini uz saglasnost Komisije za očuvanje nacionalnih spomenika. Kula Husin kapetana Gradaščevića zaštitni je znak i prepoznatljiv simbol Gradačca. Objekat čuvene gradine zajedno sa Sahad kulom, karaulom i ostalim dijelovima kompleksa teško odolijeva zubu vremena, zbog čega se posljednjih godina intenzivno govori o potrebi rekonstrukcije i zaštite. Nakon pribavljene saglasnosti Komisije za očuvanje nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine i provedene procedure izbora izvođača, u Gradskoj upravi u Gradačcu potpisana su dva ugovora o izradi tehničke dokumentacije ukupne vrijednosti 193.000 maraka. Ovaj zahtjevan zadatak povjeren je arhitektonskom ateljeu Ambijent iz Tuzle, čiji tim ima iskustva u radu na projektima sanacije objekata kulturno-historijskog nasljeđa. Svjesni su kompleksnosti preuzetog projekta, zašto su rokovi 90, odnosno 120 dana. Radi se o, eto ja ću reći, generacijskom ili više generacijskom projektu, ali to lijepo nosi jako veliku odgovornost. Mi ćemo nastojati da udovoljimo prije svega ovim rokovima, a nastojat ćemo također da ovo maksimalno dobro uradimo, koristeći sve naše kapacitete i kapacitete iz Bosne i Hercegovine. U Gradskoj upravi ovaj korak smatraju izuzetno važnim, jer se time, svjesni su, započinje višegodišnji projekat obnove i stavljanja u punu funkciju kompleksa Gradačačke gradine. Odmah po završetku, radova na izradi tehničke dokumentacije, mi ćemo pristupiti potpisivanju i raspisivanju javnih poziva za konkretne radove na sanaciji oštećenja u kompleksu Starog grada i vjerujem da ćemo u toku ove godine već imati izvođače koji će raditi na sanaciji bedema, sahat kule, onih najugroženijih dijelova
objekta. Idejni projekat sanacije i revitalizacije ovog historijskog kompleksa u cjelini zajedno sa najavljenim geofizičkim istraživanjima trebao bi definisati buduće zahvate, namjenu i način njegovog korištenja. Tek tada bi se mogla procijeniti potrebna sredstva, ali i način njihovog osiguranja, što će imati ključnu ulogu u cijelom postupku. U povodu Svjetskog dana bubrega, udruženje dijaliziranih i svih transplantiranih bolesnika Tuzlanskog kantona u Tuzli su danas organizovali akciju potpisivanja donorskih kartica. U Bosni i Hercegovini je trenutno na dijalizi oko 3000 ljudi, a barem polovini njih neophodan je transplantirani organ. Stoga je ovom prilikom ukazano na značaj doniranja organa. Cilj akcije potpisivanja donorskih kartica je upoznati građane o doniranju organa u slučaju moždane smrti te ukazati na značaj spašavanja ljudskih života. Ovaj puta smo u prilici da naše građanstvo upoznamo sa ovom temom i da pokušamo na neki način skinuti da kažem stigmu sa ove teme i da pokušamo približiti problem sa kojim se susreću kako oboljeli od bubrega, tako i oboljeli od drugih teških bolesti kao što su bolesti jetre, srca ili slično tome. I da taj način da pokušamo kod građanstva stvoriti neku empatiju prema takoj vrsti bolesnika. Iz udruženja dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Tuzlanskog kantona su istakli da su zadovoljni odazivom građana, naglašavajući njihovu spremnost i zainteresovanost da pomognu ljudima u nevolji. Što se tiče potpisivanja donorskih kartica, mi s ovim akcijama zaista nemamo nikakvih problema. Mi na svojim akcijama u prosjeku potpišemo po 100 donorskih kartica. Dakle, svijest građana kad je u pitanju potpisivanja donorskih kartica, odnosno kad je u pitanju doniranja organa, je zaista na visokom nivou, odnosno na onom nivou kako bi trebalo da bude i u svim, odnosno kako je u svim ostalim europskim zemljama. To je jedan human čin da dođu da potpišu donorsku karticu s tim što kogod potpiše donorsku karticu prije bi trebao da dobije organ nego da on dade nekom, jer u slučaju samo moždane smrti se mogu dati organe, odnosno umrle osobe. Kada je riječ o bubrežnim bolesnicima, na UKC-u Tuzla je trenutno 300 dijaliziranih pacijenata. Mnogi od njih čekaju transplantaciju bubrega. Svi koji idu na dijalizu, evo moje kolege iza mene, ima njih par koji idu na dijalizu, znaju kako je to mukotrpno stanje. Mnoge od tih ljudi neće biti nikad u mogućnosti da se transplantiraju, jer naravno dijaliza odnosi i svoj danak, ugrožava fizičko stanje, tako da neki ljudi i ne mogu da se transplantiraju, ali ima puno ljudi koji su na listi, koji mogu i kojima stvarno te kada verčane transplantacije bi dobro došlo. Na kraju krajeva nijedna vjera se ne protivi doniranju organa, ne vidim razlog zašto bi ti organi išli pod zemlju ako već mogu na ovom svijetu nekom spasiti život. Nakon Tuzle, akcija potpisivanja donorskih kartica bit će održana 13. marta u Živinicama ispred Doma zdravlja. Teniska reprezentacija Bosne i Hercegovine savladala je Južnoafričku republiku i plasirala se u baraž za ulazak u svjetsku grupu Davis Kupa. Tako je Bosna i Hercegovina slavila 3:1, a na tušnju je protiv Čelika slavila Sloboda rezultatom 2:1. Ovim informacijama najavljujemo sportske aktualnosti i odjavljujemo dnevnik. Potom slijedi i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodan večer. Davno postojala je magija, ali magija je iščeznula. Stoj! Hoćemo li? Da! Blavenka! Zlačista zmajica! Nazad u Verlog! Iz Disneya i Pixara. Imam poklon od tvog tate. Čarobnjački štap! Tata je bio čarobnjak! Tata je bio računovođa. Ove godine. Kako si? Nemam pojma! Moj brat je čarobnjak! Da! O ne! Naprijed! Daj pe! Da! U kinima.
Mi smo jedina kolektivna organizacija u Bosni i Hercegovini za zaštitu muzičkih autorskih prava. Mi štitimo prava svih autora svijeta. Mi smo AMUS. Korisnici muzičkih autorskih djela, zaključite ugovor sa AMUS-om i koristite muziku legalno. Kontaktirajte nas. AMUS, vaš partner. Teniska reprezentacija Bosne i Hercegovine savladala Južnoafričku republiku i plasirala se u baraž za ulazak u svjetsku grupu Davis Kupa. Lloyd Harris predao je meč play-offa Davis Kupa Damiru Džumhuru i tako je Bosna i Hercegovina slavila sa 3-1. Džumhur je dominirao u prvom setu, dobio ga sa 6-1 za samo 33 minute igre i bilo je vidljivo da u igri južnoafričkog tenisera nešto neštima. Dobro je Damir ušao u drugi set, odmah je napravio break u trećem gemu da bi nakon pauze Harris odlučio predati meč i to je značilo pobjedu bosansko-hercegovačkog tenisera. Prije ovog duela izuzetno vrijedan bod su osvojili u paru Mirza Bašić i Tomislav Brkić koji su sa 2-0 u setovima pobjedili tandem Klassen-Rolfs. Naša reprezentacija ovom pobjedom stigla na korak do svjetske elite. U septembru će za plasman među 30 najboljih selekcija svijeta igrati protiv jedne od reprezentacija koje budu poražene u prvom kolu svjetske grupe koja je trenutno u toku. U okviru 22. kola premijer lige Bosne i Hercegovine Sloboda je na Tušnju ostvarila vrlo vrijednu pobjedu nad Zeničkim Čelikom rezultatom 2-1. Već u trećoj minuti crveno-crni su poveli. Beganović ubacio sa desne strane, a Bekić je pogodio glavom za veliku radost na Tušnju i prednost od 1-0. Domaći tim je nastavio sa napadima i u 25. minuti Mujagić puca, a Pavlović svoj gol spašava odličnom odbranom. U 35. minuti kazneni udara za Slobodu. Topcu je sušio Mujagića, sudija je pokazao na 11 metara, a Amir Bekić je bio precizan za prednost od 2-0. Kao prvo, žao mi je što je u derbi Začelja, jer i klubovi ne zaslužuju da igraju derbi Začelja. Mislim da smo mi danas zasluženo pobjedili. S obzirom da drugo poluvrijeme malo lošije je bilo, ali s obzirom sve kad se uzme u obzir da smo zasluženo pobjedili. Zahvalio bih se svim navijačima koji su došli danas da nas podrže. Sigurno su nam bili podrška i nadam se da ćemo mi sljedeću utakmicu i sljedeće utakmice davati isto kao danas, to jest za grb Slobode. Mogla je Sloboda i do trećeg gola u 40. minuti. Mujagić je pokušao, ali Pavlović brani na samoj gol liniji. Pokušali su gosti određenim izmjenama napraviti nešto, ali je Sloboda jednostavno bila bolja. Novu veliku šansu domaći su propustili u 57. minuti kada je gostujući golman ponovo odbranio nakon udarca Berkića. Crnički u 70. minuti pogodio za 2-1 na asistenciju Mahmića i vratio utakmicu na izvjesnost i nadu gostima da mogu doći barem do jednog boda. Do kraja je domaći tim zadržao prednost, imao još jednu priliku, ali je ostalo 2-1 i Sloboda je stigla do 3 velika boda u borbi za opstanak. Već dugo nismo pobjerili, dugo nismo obradovali naše navijače, ali ovo danas je zaista za naš čitav klub jedna velika pobjeda u borbi za opstanak. Danas su igrači jednostavno dali i posljednji atom snage po ovom veoma teškom terenu i mislim da su oni zaslužili ovu pobjedu jer i u toku priprema i prva dva kola su dobro igrali, jednostavno nije bilo golova i bodova. Međutim, evo danas im se sve ovo vratilo i još jednom im čestitam i svaka im čast. Ova naša ekipa posjeduje određeni kvalitet i to ima dosta mladi i neiskusni momaka, međutim, oni zaista vrijede svi bodova i nadam se da ćemo do kraja prvenstva skupiti što više. Svaka pobjeda donosi i novu vrstu iskustva i samopouzdanja i nadam se da će do kraja prvenstva biti ova želja i borba na istom nivou kao i danas i nadam se da naš opstanak uopšte neće doći u pitanje. Sloboda je bodovni saldo povećala na 21 bod, dok je Čelik ostao na 17. Nova kataloška akcija u Megadiskontu. Kafa Instant, Nescafe 3 u 1, 175 grama, 1,25 konvertibilnih maraka. Ulje Bimal, fino 1 litar, 1,80. Svježi sir klasi 400 grama, 1,75. Jaja, 30 kroz 1, 4,45. Deo Rexona, 150 ml, 2,45 konvertibilnih maraka. Čekamo vas, vaš i naš Megadiskont.
FinConsult će u skladu sa godišnjim planom održati 27. ciklus edukacije za certificiranog računovođu i 7. za ovlaštenog revizora u periodu mart-april 2020. godine u Sarajevu i Tuzli. Prijave su u toku. Pohađajte najkorisniju i najisplativiju edukaciju. Online prijava finconsult.ba. Medicina koja liči, srca koja brinu. Plana Poliklinika. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo oblačno vrijeme sa kišom, a u višim područjima sa snijegom i susnježicom. U Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. U centralnim i istočnim područjima Bosne, kao i u većem dijelu Hercegovine, očekuju se povremene padavine. U nižim područjima kiša, u višim susnježica ili snijeg. Jutarnja temperatura od minus 4 do 3, na jugu od 3 do 8, a dnevna od 3 do 8, a na jugu do 12 stepeni. Biometeorološke prilike nepovoljne su u većem dijelu zemlje, pri tome će opšta slika biti lošija na sjeveru. Prohladno vrijeme praćeno padavinama kod meteoropata i hroničnih bolesnika može uzrokovati jače tegobe. Na raskvašen snijeg i poladicu iz Bihamka upozoravaju na putnim pravcima Livno, Šujica, Kupres, Livno, Glamoč, Mlinište, Tomislav grad, Šujica i Posušje, Blidinje, Jablanica. Na ostalim putnim pravcima se obraća se po pretežnom mokrom kolovozu. Na graničnim prilazima čeka se oko pola sata.